Ima stvari koje čovjekom mogu tokom rada za islam da mu stvaraju probleme. Treba se insan čuvati. Šta je stvorilo problem ovom čovjeku u hadisu? Šta mu je stvorilo problem ovom čovjeku u hadisu? Malo prije hadisu da se cijeni prema namjerama. Pa nije. Ne, a šta je bilo, šta mu je pokvarilo nijet? Žena. Na hidži. On je učinio hidž zbog ženi. Kaže se ta žena zvala Ummu Kajs, njega su poslije ljudi zvali Muhađir Ummu Kajs. Učinio je hidž zbog Ummu Kajs. Nije Muhađir ima Allaha, nego Muhađir Ummu Kajs. Dobio nadimak tako. Žena taj nijet, pa je u radu za islam, kad nekad neko vodi džemat i postane popularan ovako u Holandiji kao što je doktor Hasan, ona je vaš ovdje, onda ima problema s razne prirode. Može to bude problemi kao što ima ovaj Muhađir, problema ovdje u hadisu, možda budu financijski problemi ili neki drugi izazovi koje on bude imao, kojima se on morati boriti da to sve otkloni od sebe i da nastavi da radi radi svoje misije. Zbog koje je prvenstveno sve pokrenuo i da očisti svoj nijet da sa svega toga ostaloga, da kažem, udalji. Nekada se ljudi